Narodna biblioteka Filip Višnjić je biblioteka sa najvećim brojem članova u Bosni i Hercegovini i ima preko 9.500 čitalaca. Ja kao kum ove ustanove imao sam želju i potrebu da na neki način podstaknem i sve ostale ljude dobre volje da podržimo one ljude koji dobro rade svoj posao, one ljude koji imaju rezultate u svom radu, dakle direktora ove ustanove i sve ljude koji su zaposleni u ovoj ustanovi, smatram da zaista radi jedan veoma značajan i veliki posao za naš grad i za sve ljude koji dolaze ovdje u Narodnu biblioteku Filip Višnjić. Sigurno je da je ovo mjesto gdje ljudi mogu da pronađu sva ona izdanja koja su im potrebna da prošire svoje vidike, svoja znanja. Za poklon je ciljano izabrano 100 najaktuelnijih i najtraženijih naslova kako bi još više doprinijeli izvanrednom radu ove ustanove i zadovoljstvu čitalaca u Bijeljini, rekao je Ćorić. Mi u novembru mjesecu inače obilježavamo i dan biblioteke 20. novembra, slavu biblioteke 26. novembra, priređujemo nekoliko značajnih književnih večeri ovdje u našim prostorijama, tako će biti i u novembru mjesecu ove godine. Također koristim priliku da pozovem sve naše sugrađane koji nisu članovi biblioteke da iskoriste priliku i u utorak 12. novembra po znatno povoljnijim cijenama se učlane u Narodnu biblioteku Filip Višnjić i postanu dio ove velike porodice ljubitelja knjige koja nadamo se da će do kraja ove godine premašiti broj od 10.000 članova. Na dan Narodne biblioteke Filip Višnjić 12. novembra godišnja članarina će umjesto 20 maraka za odrasle građane ili 10 za studente, srednjoškolce i penzionere biti samo 3 marke. Za djecu u osnovnim školama će na dan biblioteke godišnja članarina umjesto 5 biti samo 1 marku.